ovo da kažem. Evo ovako, pred nama je jedan ozbiljan dokument, malo je 10 minuta da bi se o svemu tome moglo kvalitetno diskutovati, ali u ovom dokumentu programa ekonomskih reformi, ono što mi se najviše dopalo, to je identifikacija ključnih prepreka za konkurentnost i inkluzivni rast, gdje je dato 5 ključnih prepreka za konkurentnost i inkluzivni rast, znači sagledano je to sve. Nizak nivo konkurentnosti i produktivnosti privrede, fiskalno preizdašan zdravstveni sektor koji akumulira neizmjerene obaveze, neefikasan javni sektor, neusklađenost obrazovanja tržišta rada sa izraženom strukturnom nezaposlenosti i neodrživa demografska slika Republike. Ovo samo govori da u ovih proteklih 14 godina koliko je SNSD na vlasti zajedno sa svojim koalicijnim partnerima, da smo došli do nečega što znači da se nešto mora rješavati, budući da svih ovih godina bili su uočeni svi ovi problemi. Ajde, možda u onom periodu kad je prodat Telekom, pa kad je bilo para, pa moglo je to da ide. Međutim, kasnije se vidjelo šta sve ide i kud ide, da smo evo dogurali do preko milijarde u zdravstvu, a to je zato što je stalno gurana glava u pijesak, nije se rješavao problem. Sad se mora rješavati. Mora se rješavati problem. Evo, mi nismo sposobni da organizujemo državu sa oko 900.000 stanovnika, nema nas sad više milion, nešto možda jače od 900.000, sa budžetom od 3 milijarde konvertibilnih maraka i imamo problem, znači i dugovanje, evo sad kaže se u budžetu da će biti nekih još 500 miliona, da vraćamo 480 miliona u ovoj godini. Znači, nismo sposobni da organizujemo kvalitetnu sve strukture društva. A svaki segment, ja ne vidim zdrav segment u ovom sistemu. Ako krenemo od željeznica Republike Srpske, evo vidim opet u budžetu 25 miliona, on opet dobio svake godine 25 miliona, evo sad ovo je meni 9. godina u ovoj skupštini, svake godine 25 miliona. 187 miliona otkupljuje država kredite od željeznica Republike Srpske. 42 miliona plaćaju se za ostale plate radnicima i porezi i doprinosi. A imalo tamo 3000 radnika u željeznicama, sad smanjuju se i sve to. Ali kako su primani ti radnici? Javna preduzeća su, što mi kažemo, prepunjena ljudima. Tako je bilo u Elektroprivredi, pa jačemo za Elektroprivredu. Pa tako u Šumama Srpske, pa jačemo za Šume. Sve je to bilo neracionalno i sad mi na kraju trebamo sve to polako kontrati kako ćemo se izvući iz čitave te priče. Naravno, kada u pitanju Elektroprivreda kaže se tržišni udio najveće elektroprivrednog preduzeća je u 2020. godini će biti 100%, a već 2022. godine 95%. Znači ide prodaje 5%, pretpostavljam, ako će dolaziti neki drugi koji će moći ugovarati s nama struju, i ide se na tržišno, odnosno da dođe do poskupljenja struje, posebno za domaćinstva. Sad su domaćinstva najkrilja za to što će poskup struja, jer nije mogla da se razvija elektroprivreda, a u principu imamo znači svoje termoelektrane, svoju rudu, ne uvozimo tu rudu, znači 65% koliko otpada, 69% na termoelektrane, 31% na hidroelektrane, sve naše domaće. Sad trebamo poskupiti. Kaže se da je, pretpostavljam da je megavat negdje 35 eura kod nas, 50 eura u federaciji, a 60 eura na nekom tržištu. Ja sam dobro rekao, je li megavat u pitanju, nešto je gigavat, nema pojma. Sad, to će reći skoliko, nije se dobro, ali... Dobro. Molim vas, nemojte se raspravljati. Naravno, ako možete prodati skuplje električnu energiju na stranom tržištu, domaće tržište treba da bude zaštićeno i privreda i potrošači. Ali naravno, nećete vi to dati. Ja znam, samo kad izlaze da na brojila pogledaju i očitaju, izlaze kao desant na onaj sat koji stoji na banderi. Prema tome to govori koliko ima ljudi tamo u elektroprivredi koji trebaju i koji ne trebaju. E ovdje kaže, sindikalac je rekao da viška u elektroprivredi ima negdje oko 15% radnika. Poljoprivreda. Karakteriše izuzetno nizak nivo investicija, nisko učešće visoko dohodovnih kultura i izvozno orijentisanje proizvodnje. Postaje za poljoprivredu ove godine 75 miliona, odnosno sljedeće godine 75 miliona, bilo 71 milion, povećano za 4 miliona, a za avion i helikopter ide 70 miliona. U obrazovanju, besplatni udžbenici za osnovce, pozdravljam. Ovo što smo rekli, znači bit će 1,9 miliona dato znači, za ove porodice koji imaju troje i više djece. Pretpostavljam da za sve troje djece, za sve četvero djece, znači da će biti, što pozdravljam, da će i opštine da učestvuju u socijalnim kategorijama i da će i ovi najpametnija ova djeca što pobjeđuju na republičkim takmičenjima dobiti. Pozdravljam. Nek smo krenuli samo od tog, ali doćemo
i do tih 11,5 miliona, znači koliko je trebalo svima, što bi ostalo svakoj porodici koji ima bar jednog osnovca 100 maraka u budžetu na godišnjem nivou, to bilo još više za pozdraviti. Visoko obrazovanje, imali smo priliku ovo da vidimo, ministar je znači ušao sa novim zakonom koji treba da vrati neko dostojanstvo akademskoj zajednici koju smo u proteklom periodu rasturili. Rasturili sa najvećim brojem privatnih univerziteta i visokih škola, proizveli kadrove koji su sada zaposleni, zapošljavaju se narednih 30 do 40 godina, zavisno koliko ima radnog vijeka, to ćemo ih imati u našem sistemu. Sa upitnim, znači, znanjem, ali čast izuzetcima, uvijek kažem, ima i uvijek i tu vrlo kvalitetnih ljudi. A kada je u pitanju zdravstva, sa dubioznom preko milijardu maraka i svakim danom sve većim, šta smo i uradili ove godine? Evo, ja sam imao veliku nadu poslije onog vašeg ekspozea, očekivao sam nešto da će se desiti, međutim, ništa se nije dešavalo. Ja mogu sam da kažem da, recimo, u krivičnom zakonu stoji glava 18 krivična dijela protiv prava radnika. Gdje stoje, znači, u članu od 209 do 212 prava, znači, radnika, kada su pitanje porezi doprinosi, pravo socijalnog, koji je krivično odgovarati? Evo, ja sam postavio poslaničko pitanje, imao sam priliku da vidim. Nisam ja postavio poslaničko pitanje red sebe, nego volim, rekao, da vidite ili isto da budete, znam ja da vi to znate, ali još jedan put kad pogledate, pa kad vidite koliko mjeseci nije uplaćeno radnicima, da moram otići kupovati lijekove kao zdravstveni radnici, to je sramota ljudi. A to u krivičnom zakonu stoji. A to je vlada koja je odobrila tim ljudima da isplaćuju plate, da se drži koliko toliko socijalni mir. Jer u ovom momentu od 2000. godine kad su otvoreni krediti, da ova fizička lica mogu da podižu kredite, počinje kreditno ropstvo našeg naroda. I svi se bore da će izgubiti radno mjesto zato što neće imati čime da plaća kredit. Zbog toga su popucala i kumstva, i prijateljstva, i koješta, zbog tih nemogućnosti isplate kredita. I tako je sad i sa zdravstvenim radnicima. I sa onih 10 maraka povećanja koeficijenta, to je medicinska sestra, znači ima na onom svom koeficijentu 5 ili 6, ima 60 maraka. To neće biti razlog da ona ostane u Republici Srpskoj. Znači tu moramo praviti jednu ozbiljnu, ali šta ćemo sad sa ovim dugom za porez i doprinos. Ono smo mi govorili da ajde da zavrtimo pa da se isplatimo sve. Međutim, nije banka uplaćena ove godine. Povećali smo platu kao za tih 10 maraka. Niko nije obezbijedio sredstva da zdravstvene ustanove to povećaju. Ne možeš čega, ostavlja oni direktori na ledu, pa se ti snalaz kako ćeš. A dugovi prema dobavljačima. Evo, i ono što me naljutilo, recimo ovdje što stoji, znači, kad je konstatovano vezano za zdravstvo, to je da kaže se ovako. Zdravstveni sektor je opterećen neadekvatnom mjerom zdravstvenih ustanova. Karakteriše ga velika neefikasnost sistema. Ljudi, o čemu vi pričate? Kakva neefikasnost sistema? Zdravstvenog sistema. Mi radimo kod crnci tamo. I kupuje se socijalni mir preko leđa zdravstvenih radnika. I to kvalitetno, ljudi. Pa vi ste vidjeli svi naši ljekari koji su odavde došli, otišli vani, svi su ovako dočekani. To su kvalitetni ljudi. Pa ne možete vi reći da je neefikasan ovaj sistem. Ovo je najefikasniji sistem koji radi od ničega. Na bazi humanosti. Čitav život ja radi na bazi humanosti. Pa ljudi, to ima neku svoju svrhu. Dok ne nešto se može tolerisati, dok se nešto ne može tolerisati. Mi u narednom periodu, znači, vezano za zdravstvo, moramo učiniti korijenite promjene, inače će biti problem. Biće raspad. Odlazi u bolnicu kod mene u Gradišću, to ostalo nas dvojica. 5 ljudi je odšlo. Šta ćemo? Od anestezijologa? Kako će raditi operacijalna sala? Prema tome, a nije to tako, evo sad jedan broj kolega u istočnom Sarajevu, tako i u drugim, u Zvorniku, bilo gdje. Znači, moramo o tom voditi računa. Moramo. Teško je proizvoditi stručnjaka. Sad je specijalizacija 5 ili 6 godina. Kad će biti gotov stručnjak? Dok ga dočekamo, koliko, dok on stekne iskustvo, mu odoše glave ljudi. A odoše i mladi ljudi. Naš predsjednik kaže, odlazili su ljudi i ranije. Jesu, ali su odlazili glave porodice, pa šalju novac ovamo, pa su ostajala djeca i žene, pa se to podizalo. Sad odlaze mlade porodice, odlaze djeca. Odlaze i nikad se vratiti ovamo više neće. I za 20 godina kad nas nestane, ko će ostati ovdje? Hoćemo promijeniti kompletno demografsku sliku Republike Srpske. Ja pozdravljam svaku aktivnost koju ste uradili u tom pravcu, ali mora se ljudi puno, puno više uraditi od ovog što je ovdje predloženo. Eto, toliko ih.